Dom zdravlja Kragujevac će tokom uskršnjih praznika organizovati dežurstva u zdravstvenoj stanici broj 4 i u službi za zdravstvenu zaštitu školske dece od 7 do 20 časova, a u nedelju do 19 časova. Identično radno vreme imaće služba za zdravstvenu zaštitu predškolske dece u centralnom punktu Kragujevačkog kliničkog centra kao i služba kućnog lečenja. Polivalentna patronažna služba radit će svakog dana sem u nedelju od 7 do 14 časova i 20 minuta. Ambulanta u Stragarima radit će od 7 do 12 časova, a od 12 do 14 časova i 20 minuta na terenu. Tokom uskršnjih praznika apoteka Bubanj radit će uobičajeno 24 časa. Apoteke Šumadija 1. maj, 29. novembar, 27. i 29. aprila rade od 8 do 17 časova, a avala do 14 časova. Za vreme praznika neće se naplaćivati parkiranje na opštim i posebnim parkiralištima. Pijaci će raditi po uobičajenom radnom vremenu svim danima osim u nedelju 28. aprila. Javni gradski i prigradski prevoz za vreme praznika saobraćaće po izmenjenom redu vožnje. Autobusi sutra saobraćaju po subotnjem redu vožnje, a na uskrs i u ponedeljak 29. aprila po radu vožnje za nedelju i državni praznik. Zbog praznika neće raditi ni pošte u Kragujevcu, a dežura će samo u shopping centru Kragujevac Plaza i Roda centru. Pošta u shopping centru Kragujevac Plaza sutra i u ponedeljak 29. aprila radi od 10 do 20 časova, a u Roda centru od 8 do 20 časova. Dežurne pošte neće raditi na uskrs. Zatvoreni bazeni ne rade tokom uskršnjih praznika.